Ali ono, lepo si ispao. Ko? Hoćeš opet da te slikam? Ti mene slikaš? Evo čekaj sad da napućim usta. Ajde. Sad si ispao samo dugorasto, nisi više popreko. Ajde lepo. Ajde, aj sad nećeš ni dugorasto ni popreko. Hoću normalno. Evo, samo okreni dupe. Evo. Evo ti ekstra. Su satove te slike, molim te. Mislim da sam ih već obrisala. Ne, pa sedi ponovo. A ne, evo, slikala sam te. Evo imam. Sačuvala sam slike. A hoćeš da se našminkam? No, nemoj sad. A moram. Samo ću senku da ti stavim. Čekaj, pa ćeš ti to stvarno da staviš na telefon senku? Da. Jel osjećaš? Da. Znaš kako lepo, bela.